Ponosni smo i radosni zbog toga što je naš fakultet, Islamski pedagoški fakultet Univerziteta u Zenici, organizator ove međunarodne konferencije na kojemu je prijavljeno preko 50 radova. Međutim, s obzirom da mnogi od učesnika, odnosno većina od učesnika nisu uspjeli dobiti vizu, oni danas nisu prisutni s nama, ali su njihovi radovi tu i oni će biti objavljeni u zborniku radova. Suživot je jedna zaista vrlo aktuelna i značajna tema za naše podneblje pa i za cijeli svijet. Iz prostog razloga što u zadnjih nekoliko desetljeća postoje jako izraženi ti antagonizmi međunacionalni, međuvjerski, međudržavni i tako dalje, a osnovni i glavni razlog je ta netrpeljivost, bezosjećajnost za drugoga. Mi muslimani Bošnjaci ovdje u Bosni, kao i svi muslimanski narodi u svijetu, imaju svoju daleku i duboku tradiciju suživota iz razloga što Allah Đelešanu u Kur'an i Kerimu, kao i praksa Allahova poslanika, nas podučavaju tome. Ja sam u svom uvodnom izlaganju kazao da suživot s drugima ili tolerancija s drugima nije stvar slobodnog izbora muslimana. To je kuranski imperativ koji nama Allah uzvišeni naređuje, na koji nas obavezuje iz razloga što Allah kaže da nas je stvorio od jednog čovjeka i jedne žene, razdijelio na narode i plemena. Radi čega? Ne bi da bi se sukobljavali, nego da bi se međusobno potirali, nego da bi se, kako Allah kaže, li ta'arafu, međusobno upoznavali i sarađivali. U čemu se prednost jednih na drugima ogleda? Ogleda se u privrženosti Bogu, u pokornosti Bogu, jer kako Allah kaže inne akramakum indallahi atqakum, najvrijedniji, najbolji od vas je onaj koji je najbogobojazniji. Shodno ovome, Allahu poslanik alejselatu vesselam je kazao nema prednost Arap nad Nearepom, bijelac nad crncem, crnac nad bijelcom i tako dalje. Svi ste vi, kako poslanik kaže, izjednačeni pred Bogom kao zubci na vašem češlju. U čemu se ogleda prednost jednih na drugima? Ogleda se upravo u dosljednosti prakticiranja savršenih Božjih principa. Zato smo sretni da organiziramo ovdje na ovim našim prostorima konferenciju pod nazivom Suživot sa nemuslimanima u islamskoj tradiciji i nadam se da će ovi današnji referati, zaključci konferencije kao i zbornik radova dati jedan skromni doprinos još boljoj i jačoj dimenziji suživota na našim prostorima pa i šire. Rekli ste samo još za kraj da mnogi nisu mogli da dođu, profesori, ali mi sa iz raznih islamskih zemalja zbog problema sa vizom. Ko je to danas sa nama, ako nam možete ukratko reći, ko su gosti? Pa pravo da vam kažem, ja ne mogu kazat poimence ko su gosti, ali imamo predstavnike iz 7 arapskih zemalja, imamo naše učesnike iz Bosne i Hercegovine i danas će biti izloženo oko 15 referata. Pošto iz nekih zemalja ima po nekoliko kandidata i bit će izloženo oko 15 referata. A kako sam uvodu kazao, prijavljeno je preko 50 referata koji i ljudi su poslali svoje, kako bi kazao, siže referata, a dostavili su i kompletne referate koje su kanali ovdje izložiti, ali eto zbog problema s vizom nisu danas prisutni s nama. Profesor Mesić, hvala vam. Hvala vam.